i bi reč. Pozorišni događaj sezone. 30. jubilarni Borini pozorišni dani od 21. do 26. oktobra. 30. Borini pozorišni dani, glavni program. Četvrtak, 21. oktobar. Narodno pozorište Beograd, predstava Derviš i smrt. Petak, 22. oktobar. Premijera predstave Stari dani, pozorište Bora Stanković. Subota, 23. oktobar. Scensko čitanje Nečiste krvi Bore Stankovića. Nedelja, 24. oktobar. Predstava Tvrđava, Kruševačko pozorište. Ponedeljak i utorak, 25. i 26. oktobar. Zapisi iz podzemlja i Metamorfoze Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Dobrodošli u pozorište Bora Stanković.